Razvojni centar Content Group i njena članica Hermes Soft Lab Srbija prva je kompanija u našoj zemlji koja je dobila ISO 9001 ticket certifikat od Britanskog instituta za standarde, vodećeg sistema za upravljanje kvalitetom. Time smo praktično dokazali da smo ispunili sve zahteve da možemo industrijski da proizvodimo softver. Značaj ovog certifikata jeste u tome da razvoj softvera se ne posveća samo kao pojedincima, već da smo mi kao kompanija pokazali i dokazali da imamo poslovne procese koji odgovaraju zahtjevima klijentima i da možemo u kontinuitetu u dugom vremenskom periodu da isporučujemo softver kakav je zahtjevan. Informacione tehnologije predstavljaju važan deo savremenog poslovanja. Cilj Britanskog instituta za standarde je unapređivanje kvaliteta informatičkih proizvoda kroz kontrolu i sertifikaciju kompanija po zahtjevima ISO 9001 i TIKIT standarda. BSI je zbog toga ponosan na saradnju sa Hermes Soft Labom i Comtradeom, koji su uspeli da ispune ISO 9001 standarde zahvaljujući naprednim sistemima i procesima koji se koriste u proizvodnji kvalitetnih rešenja i proizvoda za korisnike. Dobijanjem sertifikata britanskog BSI sistema upravljanja kvalitetom, Content Group postala je jedina kompanija na teritoriji jugoistočne Evrope sa potvrdom jedinstvenog kvaliteta ICT usluga za svojih 6 razvojnih centara u Srbiji, Sloveniji i Bosni i Hercegovini.